humanitarna organizacija Čepom do osmeha i Lidl Srbija su na zajedničkom zadatku u akciji Čisto iz ljubavi. Želimo da zajedničkim snagama podignemo svest o važnosti zaštite životne sredine. Ove godine smo partner kompanije Lidl Srbija u akciji čišćenja pod nazivom Čisto iz ljubavi i dolazimo u Ćupriju u utorak 4. aprila kako bismo organizovali akciju čišćenja neke od lokacija koje volonteri budu prijavili. Navodi se u saopštenju za medije organizacije Čepom do osmeha. Početak akcije je u 10 časova. Ćuprija je prvi od 10 gradova u kojima organizujemo ekološko-edukativne radionice, obuke i rešavanje ekoloških problema sa kojima se građani na lokalu susreću, navedeno je u saopštenju. Nakon Ćuprije, eko-karavan seli se u Leskovac, Prokuplje, Kruševac, Kragujevac, Gornji Milanovac, Novu Pazovu, Sombor, Sentu i Zrenjanin. Humanitarno-ekološka organizacija Čepom do osmeha bavi se sakupljanjem plastičnih čepova i od obezbeđenih sredstava kupuje pomagala za decu sa smetnjama u razvoju na nivou cele Srbije. Reč je o dugoročnoj volonterskoj akciji koja je do sada obezbedila 72 pomagala za decu, sakupivši 850 tona plastičnih čepova. Navodi se u saopštenju za medije organizacije Čepom do osmeha.